bio prvi međunarodni susret Jugoslavije u fudbalu u Anversu na olimpijskim igrama 1920. 7-0 za Čehoslovake. Uopšte, Česi važe za naše fudbalske učitelje, imaju mnogo više uspeha u dosadašnjim mečevima. Evo, počela je utakmica. Počela je utakmica koja može biti sudbonosna i za Jugoslaviju i za Češku u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo. Nedved zaustavljen je, jedan od najboljih igrača Češke, igrač Lacija, rimskog Lacija, Nedved. Kažem, ako pobedi Jugoslavija, odlazi se u Valenciju 14. decembra sa maksimalnim brojem od 12 bodova, potpuno rasterećeni i sa velikim izgledima da uspehom u Valenciji protiv Španije već sada obezbede plasman na svetsko prvenstvo. I evo sada je Hornjak izbacio loptu ispred Miloševića i to je prvi udarac iz ugla za našu reprezentaciju. S druge strane, Česi koji su ostali bez dva boda u Pragu pre mesec dana protiv Španije, ovo im je prilika da to nadoknade. Prvi korner za jugoslovenski tim, Mihajlović, ali u spoljni deo mreže. Ostaje 0-0, drugi minut igre na stadionu Crvene zvezde. Od standardnih igrača Češke koji su osvojili titulu vicešampiona Evrope u Londonu juna ove godine, nedostaju Poborski i Kouba na golu. Sada je na golu Pavel Srniček iz Newcastle. Kuka i Vidaković u duelu. Prekršaj Vidakovića, slobodan udarac za reprezentaciju Češke. Loptu namešta Patrik Berger. Berger, dobar centar šut. Bejbl je tamo bio. Igrač Atletico Madrida, našeg trenera Antića i jedan od najboljih igrača Češke na evropskom prvenstvu, Radek Bejbl, je sada propustio idealnu priliku. Mogli su Česi da dođu u vodstvo. Treći minut, ostaje 0-0. Nedved. Kuka. Nema prekršaja. Zaustavio je Đorović Kuku. Đorović je dobio zadatak da u stopu prati najopasnijeg strelca Češke. Jokanović. Đukić. Milošević. Zaustavlja ga Hornjak. Lopta za Nemeca. Bejbl. Vidaković. Prevario je Kuku. Jokanović. Vidaković. U ofsajdu je Predrag Mijatović. Pet minuta igre na stadionu Crvene zvezde pred preko 50.000 ljudi u četvrtoj utakmici kvalifikacija za svetsko prvenstvo u Francuskoj 98. Jugoslavija Češka 0-0. Četvrta utakmica plavih u kvalifikacijama. Nemec, Kuka i Đukić, sada Vidaković, Bejbl, Miroslav Kadlec, Latal, ponovo Kadlec. Lopta za Češku.
ističe peti minut. Golova nema. Babel. Suhoparek. Đukić, ali samo do Bejbla. Ponovo Bejbl. Suhoparek. Hornjak. Dva štopera Češke. Suhoparek i Hornjak. Zaduženi za Mijatovića i za Miloševića. Ali opasan napad Čeha. Pokušao je Kuka da iznenadi Kocića, ali bio je neprecizan. Vidaković, početak utakmice. U izjednačenoj igri na sredini terena, ali Česi opasniji u napadu. Milošević. Evo to je Karel Poborski. Po mnogima najbolji češki igrač na evropskom prvenstvu u Engleskoj juna ove godine, ali sada na klupi za rezerve. Posle prvenstva Evrope iz Praga je se preselio u Manchester i igra za Manchester United, ali u poslednje vreme više sedi na klupi. Ovo je drugi sleva, Dušan Uhrin, selektor Češke i najbolji. Zvanično najbolji trener Evrope, proglašen je na evropskom prvenstvu u Engleskoj. Srniček. Jokanović vraća loptu prema Mijatoviću i nema prekršaja. Bornjak je bio brži od Mijatovića. 8 minuta igre, Jugoslavija Češka 0-0. Ceo stadion sada skandira Mijate, Mijate. Predrag Mijatović, najbolji igrač madridskog Reala. Uživa simpatije publike. Đukić. Oboren je Milošević. Jugović, Jugović i Kadlec u duelu. Sada Nemec, ponovo Kadlec. Kuka. Šmicer, ali ispred njega Đorović. Dobra kombinacija Čeha, Nemec i Berger, sada Kuka. Nedved. Pa onda Latal, lopta za Kuku, dobro interveniše naša odbrana. Kontranapad plavih, Mijatović, ispred njega Nedved, lopta na drugu stranu prema Miloševiću, ali na mestu je Suhoparek. Izašla je lopta van igre, nije stigao Nemec. Evo to je Jiří Nemec iz Bundesligaša, Schalke 04. Nemec. Jugović. Đorović. Mihajlović. Lopta prema Mijatoviću. Mijatović, ali usamljen je Milošević pred golom, čeka samo. Mijatović na drugu stranu, tamo je Stojković. Pobegla je lopta Draganu Stojkoviću. 10 minuta igre na stadionu Crvene zvezde, Jugoslavija, Češka Republika 0-0. Na istočnoj tribini jedna grupa navijača češke reprezentacije, ima ih 150, 200 i pokušavaju da bodre svoj tim.
U napadu Česi, Suhoparek. Ovo je Šmicer. Zaustavljan je Šmicer prekršajem. Faulirao ga je Vladimir Jugović i to je slobodan udarac za reprezentaciju Češke. Loptu je namestio Nedved sa brojem 4. Evo Nedveda, dobar udarac Nedveda, ali pravo ruke Aleksandra Kocića. Ovo je Kocić 12. put da stoji na golu reprezentacije Jugoslavije. Do prošle sezone golman Vojvodine, od ove golman italijanskog prvoligaša Peruđe. Mihajlović, Stojković. Risto Vidaković. Vidaković prolazi pored Bejbla, sada Stojković, dupli pas sa Vidakovićem. Prekršaj nad Vidakovićem. Stojković. Stojković prema Miloševiću. Mijatović! Mijatović u 16. čeka. Dobra akcija Mijatovića. Na drugoj strani Savo Milošević, sada Mihajlović. Ispred njega Latal. Lopta za Češku. Dvanaest minuta igre, Jugoslavija Češka 0-0. Još jedan napad Plavih, evo prilike. Jugović je bio, Mijatović. Ali spretni u duelu Nedved i Srniček otklanja opasnost. Bejbl, međutim, ova dva napada su podigla publiku na noge. I sada Plavi. Ori se iz 50.000 grla na stadionu Crvene zvezde. Kadlec. Kuka. Miroslav Đukić je tu. Kuka, greši Kuka. Brnović, pa Stojković. Lopta prema Mijatoviću. Istrčao je Srniček i vidite... Ne, to je bio Brnović i vidite kako je Srniček startovao na Brnovića, ali sudija Jol Dik iz Holandije smatra da tu prekršaja nije bilo. A podsjetit ću vas juče u susretu mladih reprezentacija, pogledajte, u susretu mladih reprezentacija Jugoslavije i Češke u Novom Sadu u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo za mlade fudbalere, posle sličnog prekršaja... Isključen je naš centar for Isailović. Različiti kriterijumi. Internacionalaca iz Holandije i Engleske. 14 minuta igre. Bez golova 0-0. Na klupi za rezerve u našem timu su Stefanović, Živković, Govedarica, Ćurčić, Kovačević i Drobnjak. Mihajlović. Evo Brnovića u onom duelu sa golmanom Srničekom, povredio je lakat. Stojković. Mihajlović. Ali samo do Nemeca. Berger pa Hornjak, duga lopta prema našoj polovini, tu je Jugović sada. Jugović do Stojkovića. Dobra lopta za Jugovića. Jugović i Bejbl. Prekida ovaj napad naših Bejbl.
I evo lopta, evo prilike! Kakvu šansu je propustio Slaviša Jokanović. Pogledajte, 15. minut, ostaje 0-0, a moglo je biti 1-0 za Jugoslaviju. Mogao je Jokanović da pita Srničeka u koji ugao da šutira. Šteta, šteta, ali dobro. Važno je da smo počeli da stvaramo šanse. Pogledajte, kakav promašaj Jokanovića. 16 minuta igre, Jugoslavija, Češka 0-0. Vidaković, terenska inicijativa, Plavik, Vidaković. Vidaković, još jedan dobar centar šut, Stojković. Ali, hteo je da ostavi loptu Mihajloviću, međutim Mihajlović nije razumeo ideju kapitena. Jugović, Kadlec, Berger. Berger, zaustavlja ga Milošević. Jugović, Mihajlović, na desnoj strani, na levoj strani je Stojković, ne stiže Dragan Stojković. U 17. minutu ostaje 0-0. Loptu u igru vraća Pavel Srniček, koji je malo čas imao sreće. Slaviša Jokanović je sa 3-4 metra promašio, a bio je u idealnoj poziciji. Kadlec ispred Mijatovića, sada Suhoparek. Nemec. Jiří Nemec. 45. igra u dresu reprezentacije Češke. Prekršaj Jokanovića nad Šmicerom. Dobra igra na stadionu Crvene zvezde. Igra se brzo. Ne taktizira se mnogo. Evo Kuke, ali brži je tamo Đorović. I sada Stojković traži Mijatovića. Mijatović, dopre pasa Jugovića. Mijatović, evo prilike. Mijatović sa Crničekom. 1-0 vodi reprezentacija Jugoslavije. Strelac Predrag Mijatović, a ko bi drugi. Treći gol Peđe Mijatovića u plavom dresu. 18. minut igre. Erupcija oduševljenja, kakva je to akcija bila, kakav je to futbolski uragan bio. Jugović Mijatović i onda vele majstor iz Madrida ne propušta priliku. Pogledajte iz još jednog ugla. Ovaj prenos radimo sa 14 kamera. Odnosno 16, to je rekord. Zvezda Barcelona, nedavno Radio Televizija Srbije taj prenos realizovala sa 14. Danas 16 kamera, ovo je istorijski dan za naš fudbal. Berger. Naša odbrana je na mestu, vrlo dobro dejstvuju. Vidaković, Đorović, Đukić, Brnović, Jokanović. Teče 20. minut. Peva se pesma Predragu Mijatoviću. Čitav stadion peva Mijate, Mijate. Đukić. Greši Radek Bejbel. Lopta za Plave.
zabrinuto lice Dušana Uhrina, selektora vice šampiona Evrope. Babel. Nije uspeo Brnović. Evo klupe sa rezervnim igračima Češke. Tu su Kubik, Repka, Drulak, Fridek, Kouba i Karel Poborski. Verovatno će Uhrin morati opasnog napadača Poborskog da ubaci u vatru. Vidaković, odlično igra Risto Vidaković. Evo Jugovića, prevario je Bebla. Na levoj strani sada Stojković. Stojković, u sredini su Mijatović i Milošević. Jokanović iz drugog plana. Da li će stići Jugović? Ne stiže. ...22. minut. Vladimir Jugović, asistent kod vodećeg gola Jugoslavije. Odlično je proigrao Mijatovića. Vladimir Jugović, igrač Juventusa, prvaka Evrope. Jugoslavija, da vas podsjetim, igra bez svog najboljeg igrača Dejana Savićevića, koji se povredio na Farskim ostrovima u prethodnoj utakmici naše reprezentacije, kada smo izborili rekordnu pobedu u grupi 8-1. Znam da ovaj prenos prati u svom domu i Dejan Savićević i evo u vaše ime ga pozdravljam i želim mu brzo ozdravljenje, bit će nam i tekako potreban protiv Španaca u Valenciji. Da vidimo šta će biti od ovog napada Plavik. Vidaković. Na desnoj strani je Mijatović, ali Vidaković ide sam. Kao ekspres zaustavljen je na ivici 16-terca Čeha. I sada Miroslav Đukić. Miroslav Đukić koji ipak... On koji je dobio zadatak da prati Kuku, a ne Đorović. Đorović prati Šmicara. Evo Mijatović i ovo mora biti žuti karton, gospodine Dik. Ne! Dobro. U redu je. Nije video, recimo da nije video Holanđanin Dik šta se dogodilo. Kuka u opasnom napadu. Ali Đukić startuje klizećim startom i odnosi loptu. I sada grese Česi. Prilika za kontranapad. Mijatović. Mijatović, desno je Brnović. Evo Brnovića. Brnović traži Savu Miloševića, ali prejako. 25 minuta igre. Jugoslavija Češka 1-0, strelac Mijatović u 18. minutu. Evo vidjet ćete taj trenutak kada je Jugoslavija došla u vodstvo od 1-0. Brzom akcijom Jugovića i Mijatovića i naravno majstorijom Predraga Mijatovića. Kadlec, Berger, Nemec, sačekuje ga Jokanović, ali Nemec, evo sada opasnog Šmicera. Šmicer, da li je to korner? Ne.
Ušli smo u drugi deo igre prvog poluvremena. 26. minut u toku. Jugoslavija kreće u napad. Lagano kombinuju Đukić i Đorović na sredini terena. Đukić. Đorović. Milošević. Ponovo Đorović. Đukić. I dalje Miroslav Đukić. Lopta do Jugovića. Mihajlović. Stari tandem sa ovog stadiona Crvene zvezde. U dresu prvaka Evrope 91. Crvene zvezde. Berger. Nema prekršaja. Babel je stigao. Aut za Holandiju. U toku je 27. minut, ističe zapravo 27. minut, Jugoslavija, Češka Republika 1-0 u napadu Česi. Ovo je Babel. Na drugoj strani Latek, ofanzivni bočni bek Češke. A sada Nemec, odnosno Nedved. Šmicer, velika prilika i od svega Đukić šalje loptu u korner. To je prvi udarac iz ugla za reprezentaciju Češke Republike u 28. minutu. Evo ga Šmicer sa brojem 8 pred golom. Interveniše Jugović, ali i prekršaj Save Miloševića na nekih 22 metra od našeg gola. Oborio je Nedveda i to je prilika za dobrog izvođača slobodnih udaraca u reprezentaciji Češke. A to je Patrik Berger da opasnije ugrozi gol Kocića. 29. minut igre. Jugoslavija od 18. minuta vodi 1-0 golom Mijatovića, koga upravo vidimo. Slobodan udarac za Češku. Loptu je namestio Berger, ali tu je i Nedved, tu je i Kadlec. Da vidimo ko će šutirati. Šutira Berger, dobar udarac, ali i neprecizan. Videli ste, van igrališta je Radoslav Latal, igrač sa brojem 2 u češkoj reprezentaciji, povređen je, ali oporavio se i ovog trenutka ulazi u igru. A sada Vidaković. Vidaković pred gol Čeha. Nije uspeo Jugović u duelu sa Bejblom. Jokanović vraća loptu u naš 16-terac do Kocića. Brnović. Đukić. Vidaković. Jokanović. Vidaković prema Mijatoviću, ali tu su trojica Čeha.
Berger, Suhoparek i Nemec, konačno Hornjak ispred Miloševića u aut. Hornjak se ne odvaja od Save Miloševića. Mihal Hornjak iz Praške Sparte. Kuka. Pogrešio je Hornjak. Još 15 minuta do kraja poluvremena. Jugoslavija, Češka, 1-0, strelac Mijatović, 18. minut. Savo Milošević greši u duelu sa Šmicerom i sada kreće napred Pejbl, ali ruši ga Stojković. Još 14 minuta do kraja prvog poluvremena. Vodimo sa 1-0. Ali čini mi se da su od tog trenutka Česi preuzeli inicijativu. Kadlec. Berger. Prekriše Jokanovića nad Bergerom. Ali lopta je bila kod Čeha. Pogrešio je sada Joldik iz Holandije. Prekrišaj, novi prekrišaj nad Šmicerom. Loptu namešta Nedved. Kuka i Šmicer u 16. Jugoslavije. Pridružujem se i Suhoparek i Bejbel. Tu je sada i Hornjak. Sele se većina igrača pred naš 16. Latal, evo prilike. I bravo Kociću. Bravo Kociću, ostaje 1-0 za Jugoslaviju. Kontranapad naših, Mihajlović, duga lopta prema Mijatoviću, ali istrčava Srniček. I evo nagrade za Aleksandra Kocića. Skandiranje sa severne tribine, Kociću majstore. Još jedna prilika za dobar napad Jugoslavije. Jugović prema Stojkoviću, Stojković i Kadlec u duelu. Stojković ulazi u 16. Milošević u idealnoj poziciji, ali dobio je taj duel Srniček. Još traje akcija Jugoslovena. Vidaković, Nemec ga zaustavlja. Evo prilike za kontranapad Čeha. Nedved. Berger. Ali vraćaju se naši. I sada Berger šalje loptu van igre jer je na centru ležao Pavel Nedved. Pogledajmo još jedan put taj trenutak, 18. minuti, vodstvo Jugoslavije 1-0, strelac Mijatović, ali posle toga su Česi imali šansu, malo čas i Savo Milošević posle akcije Stojkovića. Ostalo je međutim 1-0, 35. minut u toku, 10 minuta pre odlaska na odmor, Česi kreću u napad. Hornjak, Berger na drugu stranu do slobodnog Nemeca. Nemec traži Kuku, a ovo je Šmicer. Interveniše Jugović, međutim Suhoparek. I evo sada Nedved, velika prilika. Kakvu smo sreću imali, Pavel Kuka se uhvatio za glavu, promašio je 200% priliku. 35. minut, pamtimo ovaj trenutak. Naša odbrana je bila nebudna, vidite, dozvolili su da Nedved utrči u prazan prostor i da kroz trojicu naših igrača proturi loptu do Kuke.
ali Pavel Kuka je sada promašio najidealniju šansu na utakmici. Pogledajte iz ovog ugla. Dobru akciju Čeha i velika sreća za plave momke. Ali sada prilika za naše. Jugović je oboren i to će biti slobodan udarac. Ne! Žuti karton za Jugovića. Ili za Jugovića. Da. Kapiten Stojković je u pravu. Tera Mijatovića od sudije. I prvi žuti karton na utakmici dobio je Vladimir Jugović zbog navodnog simuliranja prekršaja. Nemec. Suhoparek. Jugović je prekinuo akciju Čeha, sada Stojković. Stojković, Vidaković. Kocić. Pressing fudbalera Češke na našoj polovini. 38. minut u toku. Lopta za Jugoslaviju, izašla je van igre, pobegla Nemecu. Još 7-8 minuta do odlaska na odmor. Dobro će doći odmor našim momcima. Možda će selektor i osvežiti naše redove. Krenuje napred Đukić, malo rizično, Nemec, ali neprecizan pas. Vidaković gubi loptu, Nemec pa Berger. Da li je sada video Jol Dik, sudija iz Holandije? U svakom slučaju slobodan udarac, izveo je Berger. Trideseti deveti minut u toku, uz pomoć holandskog sudije Jol Dika, Holanđani ne... Česi ne dozvoljavaju našim igračima da prenesu loptu na polovinu gostiju. Katlec. Zaista čudni kriterijum i čudno suđenje holandskog arbitra. Brnović, tu je i Mihajlović, a sada na sredini igrališta Mijatović pa Brnović. Zaustavlja to Latal, Nedved, Nemec. Stojković poslužuje se rukom. Još 5-6 minuta, evo ovog trenutka počinje da teče 40. minut, dakle 5 minuta do odlaska na odmor, od 18. minuta golom Mijatovića Jugoslavija vodi 1-0.
ali sada terenska inicijativa i nadmoćnost Češke. Međutim, Đorović je sada zaustavio Kuku. Bejbel. Bejbel greši, Milošević. Milošević, Kadlec pored njega. Levo odlazi Jugović, Milošević sam. Jugović. I konačno Bejbel. Ali greši i Bejbel. Mijatović nije uspeo da zadrži tu loptu. Mihajlović. Mihajlović. Nema ofsajda, ali nije uspeo Jugović da primi loptu. I sada Kadlec izbacuje iz svog 16-terca. Ali tu je Brnović. Brnović pa Milošević. Mihajlović. 42. minut. Jugović. Zaustavljen je napad naših. Bejbel. Ali Jokanović mu ne da da prođe na našu polovinu. Jokanović, Jugović. Osovina na sredini terena jugoslovenske reprezentacije. Evo Jokanovića. Sada Milošević. I naravno ne propušta Joldik priliku da dodeli loptu Česima. Još 3-4 minuta do odlaska na odmor. Vodstvo Jugoslavije od 1-0. Pavel Kuka u napadu. I dalje Kuka, ali brži i spretni. U tom duelu je Miroslav Đukić. Mijatović i Mihajlović, neuspešna kombinacija. Lopta na drugu stranu do Suhopareka. Suhoparek istrčava Kocić i ovoga puta nema opasnosti za naš gol. Ostaje 1-0, 3 minuta do kraja poluvremena. Suhoparek. Na mjestu je bio Mihajlović. Ne, dolazi do lopte Jugović, sada Kadlec. Suhoparek. Vidaković i Kuka. Nemec. Nedved. Berger pa Nemec. Pavel Kuka. Odličan skok Đukića. Jugović. Uzeo mu je loptu Latal. Ali uporni su i borbeni naši igrači. 44. minut. Jugoslavija, Češka Republika 1-0. Strelac Mijatović. Kadlec. Nije sada video Joldik, prekršaj nad Mijatovićem, a naš igrač ostao je da leži tamo kraj leve aut linije. Vidaković. I sada konačno je publika izdejstvovala od Suhopareka da baci loptu van igre i da se ukaže pomoć Mijatoviću. Strelac jedinog gola do sada, Predrag Mijatović, dobio je udarac u duelu maločas kraj desne aut linije, ali holandski sudija Joldik, koji je suđenjem u prvom poluvremenu pokazao najblaže rečeno čudan kriterijum, nije video taj prekršaj. Na velikom semaforu 44 minuta 59 sekundi, ovog časa 45 minuta, dakle samo teče vreme koje će nadoknaditi sudija Dik.
Nemec. Kadlec. Hornjak. Zaustavlja ga Stojković. Mihajlović. Opet nema prekršaja. Hornjak. Nemec. Tu je Jokanović ispred njega. Evo fine akcije. Čeka i još jednom Jugoslavija ima sreću. Pavel ili, ako hoćemo bolje, Pavel Kuka ima nesreću da promašuje prazan gol. Evo, pogledajte tu akciju još jedan put. Jokanović i Nemec u duelu, onda Šmicer. Pored kompletne naše odbrane, do slobodnog Kuke ostaje 1-0. Koliko će trajati ova igra, još zna samo Jol. Tik ovog časa svira kraj prvog poluvremena. Prema tome, posle prvih 45 minuta u možda odlučujućoj utakmici u šestoj kvalifikacionoj grupi za odlazak na svetsko prvenstvo u Francuskoj, Jugoslavija protiv Češke vodi sa 1-0. Ne znam da li ste videli, ali dole na terenu objavljeno je da je igru u slačionici ostao Risto Vidaković. Risto Vidaković, koji je igrač Betisa, kao što znate, i koji je došao iz Španije na pripreme naše reprezentacije, malo i povređen. Ali dobro, ne povređen, nego je bio bolestan. Imao je temperaturu i dobro je igrao, ako tako mogu reći, u toku prvih 45 minuta, ali očigledno ne može izdržati celu utakmicu. Počelo je drugo poluvreme, sa centra su krenuli fudbaleri Češke. Jugoslavija vodi 1-0. Bilo bi lepo da tako i ostane do kraja. Miroslav Đukić interveniše ispred Kuke. Kadlec. Latal. Prekida ovu akciju Jugović, sada Brnović. Đorović. Lopta za Češku. Preko 50.000 posmatrača na stadionu Crvene zvezde podri naše reprezentativce da izdrže, da zabeleže najvredniju pobedu do sada u šestoj grupi kvalifikacija. Evo, pogledajte kakav je to ambijent. Latal. Ali samo do Đorovića, sada Mihajlović, pa Brnović, ponovo Mihajlović, pogodio je Šmicera, Đorović i Kuka, Đorović, lopta za Stojkovića, Stojković do Jokanovića, na desnoj strani se otkriva Mijatović, a evo lopte za Živkovića, prvi kontakt sa loptom Bratislava Živkovića i evo prilike Jugović Milošević. Lopta u rukama Srničeka, ostaje 1-0. 47. minut. Suhoparek. Pa Berger. Kuka. Ne, to je Šmicer. Lopta za Plave. Živković.
Jokanović i Mijatović, odnosno Milošević. Bejbl greši. Četrdeseti minut u toku. Loptu u igru vraća Aleksandar Kocić. Slabo je degažirao Kocić. Latal pa Bejbl. Hornjak. Dva stopera u reprezentaciji Češke, Hornjak i Sukoparek, na dvojicu naših napadača Mijatovića i Miloševića, iza njih je libero Kadlec. Sa strane Latal i Nemec po bokovima u češkoj reprezentaciji. Eto, to je odbrana Čeha, sada Stojković. Stojković do Jugovića, Jugović ulazi u 16 terac. I sada je Srniček napravio bravu rosnu paradu. Velika prilika za Jugovića. Od svega samo drugi korner za Jugoslaviju. 2-1 u kornerima, 1-0 vodstvo naših golom Mijatovića. Stojković izvodi korner. Interveniše Bejbl i to će biti treći korner, treći udarac iz ugla za reprezentaciju naše zemlje. 50. minut igre. Ponovo kapiten naše reprezentacije Dragan Stojković. 53. igra u dresu reprezentacije Jugoslavije. 12 golova. Intervenisao je Latal, oboren je Šmicer, prekršaj Mihajlovića. U toku je 51. minut. Hornjak prebacuje igru na drugu stranu. Bejbl, Nemec. Lopta prema Kuki, ali tu je Brnović i sada Milošević i Mijatović. Evo Jugovića u drugom poluvremenu, nešto ofanzivniji Jugović. Milošević se vratio, oduzeo loptu Česima. Mihajlović, Mijatović, strelac jedinog gola do sada, traži na drugoj strani kapitena Stojkovića, ali ispred njega interveniše Hornjak. Stojković centrira, lopta prema Mijatoviću i Kadlec izbacuje. Brnović, pa Đorović, izašla je lopta van igre. Vratit će u igru Jiří Němec, 30-godišnji igrač Šalkea 04 u Nemačkoj. Kadlec, Němec, tu je odmah Jokanović, Bejbl, Bejbl, nema prekršaja. Živković je prekinuo akciju Čeha i sada lopta za Mijatovića. Kakav prijem lopte, Mijatović, ispred njega Hornjak na drugoj stativi.
Milošević ostaje 1-0 za Jugoslaviju. Najbolji strelac naše reprezentacije, 23-godišnji Savo Milošević, 9 golova u dresu reprezentacije Savezne Republike Jugoslavije. Ovo mu je 15. igra u državnom timu. Pogledajte još jednom tandem iz Partizana, Mijatović, Milošević. Sada Mijatović u Real Madridu, Milošević do ove nedelje u Aston Villa, ali od ove nedelje verovatno u Italiji. Đorović, dobra lopta za Živkovića. Živković traži Jugovića, evo Jugovića, evo prilike za našu reprezentaciju. Jugović je ipak preterao, mogao je ranije da šutira, tražio je prostor za udarac, a mogao je i da doda loptu nekome. U svakom slučaju intervenisao je Kadlec i to će biti četvrti korner za našu reprezentaciju. Odličan kontranapad plavih momaka. Mihajlović na prvu stativu, tamo je Jokanović, ali lopta za Kuku. Berger, vidite kako su uigrani češki reprezentativci, kako teče ta lopta. Nedved Berger, ali naši su pravi borci. Stojković je našao Mijatovića i evo sada strelac jedinog gola do sada, propušta najidealniju priliku. Ostaje 1-0 u 55. minutu. Kakve su šanse imali sada naši momci Jugović i Mijatović? Ali evo Kuka istrčava, Kocić. ...55 minuta igre. Ustao je Dušan Uhrin. U ovih 10 minuta igre u drugom poluvremenu Jugoslavija je napravila 2-3 fantastične kombinacije i to su bile prilike za vodstvo 2-0. Jokanović, pobegla mu je lopta. Berger. Jokanović je sada napravio prekršaj za žuti karton. Startovao je s leđa i to je drugi žuti karton na utakmici i prvi našem igraču Vladimiru Jugoviću. Evo pogledajte, zbog ovog prekršaja Jokanović je dobio žuti karton. Fauliran je Jiří Němec i sudija je prekinuo da se ukaže pomoć igraču Šalkea 04. Trog 30-godišnji. Pogledajmo sada još jedan put tu šansu koju je imao Predrag Mijatović. Kako ga je preciznim pasom našao Dragan Stojković, ali eto, malo nespretnost Mijatovića, malo spretnost Pavela Srničeka i ostalo je 1-0 za Jugoslaviju. Živković, da li je to aut ili prekršaj? Prekršaj Živkovića. Babel. Nemec, ali Živković izbacuje loptu do Mijatovića. Mijatović i Milošević protiv trojice. Evo Miloševića, odlazi na desnu stranu Jugović. Jugović istrčava Srniček. U ofsajdu je bio Šmicer. ...58 minuta igra u drugom
U drugom poluvremenu Jugoslavija propušta nekoliko idealnih prilika, ali moram podsjetiti one koji ne gledaju prenos od početka da su Česi u prvom poluvremenu imali tri više nego povoljne šanse. Jedan-nula vodstvo Jugoslavije od 18. minuta pogodkom Mijatovića. Kadlec. Živković ispred Kuke. Česi ponovo u napadu. I lopta za Kocića. 1-0 vodi Jugoslavija. Još nešto više od 30 minuta do kraja ove izuzetno značajne utakmice za obe reprezentacije u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo. Živković i Kuka. Živković. Jokanović. Mihajlović. Pored njega Brnović. Ali lopta za Stojkovića. Stojković beži Bejblu. Stojković ulazi u 16-terac. Ali zaustavljen je Dragan Stojković. Mihajlović nije uspeo da otme ovu loptu. Ipak uporan je Mihajlović. Prekušaj borbenog Siniše Mihajlovića, 26-godišnjeg asa iz Sampdorije. Teče 60. minut, okliznuo se Kadlec. Kako sada sporo teku ovi minuti. Evo dobrog napada Čeha, ovo je Latal. Za trenutak ga je zaustavio Mihajlović i sada aplaudira Mihajlović pomoćnom sudi Robertsu Brekelmansu, jer to je aut za nas. Jugović, pogodila je lopta u ruku Vladimira Jugovića, slobodan udarac za Češku, kraj lopte Nemec, ali ubacit će u igru Patrik Berger iz Liverpoola, 23. mu je godina, 24. igra u dresu reprezentacije Češke, 11 golova, jedan od standardnih u timu vice šampiona Evrope, dobar centar šut, ali dobar skok Kocića. Kadlec u ofsajdu, tri igrača Češke. 61. minut, ostaje 1-0 za našu reprezentaciju. Neko je sada povredio Aleksandra Kocića. Pogledajmo šta se dogodilo. Kadlec je vratio loptu, ali Kocić je očigledno sam nezgodno stao. Nikog pored njega nije bilo. Da li ćemo imati tu nesreću da moramo da menjamo golmana? Evo, sprema se Zvonko Milojević, mladi čuvar mreže Crvene zvezde, da uđe u igru. Pogledajmo, da li je prilikom ovog skoka povređen Kocić? Prilikom doskoka, da. Prilikom doskoka, ja vas podsjećam, eto to je ta grupica čeških navijača, ja vas podsjećam da je Kocić na turniru u Hong Kongu 95. godine, februara meseca, povredio je upravo ovo koleno i da je dugo odsustvovao sa terena.
Tada je standardni čuvar mreže naše reprezentacije bio Pandurović. Kocić, rezervni golman, povredio se Pandurović, pa onda i Kocić. I onda je Milojević morao da doputuje iz Beograda da bi stao na gol naše reprezentacije u finalu turnira u Hong Kongu. Ali oporavio se Kocić, izgleda, i dobro je to. Zaustavljen je Siniša Mihajlović. Interesantna stvar, svi smo očekivali da će biti slobodnih udaraca za naš tim, da će Česi praviti prekrše nad Mijatovićem i Miloševićem negde na 20-30 metra od njihovog gola i da će to biti prilika za Sinišu Mihajlovića, ali evo, do sada, a igra se 64. minut, nismo izveli ni jedan slobodan udarac. Ovo je Jugović. Jugović. Jugović beži, trojici čeka. Jugović i Prnović je krenuo tamo. Evo, govorio sam o slobodnim udarcima. Evo prilike. Ali ovo je pozicija za kapitena Stojkovića. Iz ove pozicije je zatresao mrežu Rumuna. Pogledajmo kakav je to furiozan napad bio Jugovića i Prnovića. I evo, kraj lopte, Dragan Stojković, 65. minut 27. marta ove godine na ovom stadionu po strašnoj kiši. Sa ove pozicije Dragan Stojković je zatresao mrežu Rumuna i pobedili smo 1-0. Ko će šutirati, Mijatović ili Stojković? Stojković! Pogađa živi zid, ali tu je Jugović. Odbranili su se Česi. Ostaje 1-0. Prnović, pa Jugović. Jugović. Mijatović do slobodnog Živkovića, ali beži lopta Bratislavu Živkoviću. Još 25 minuta igre na stadionu Crvene zvezde. Jugoslavija Češka 1-0, strelac Mijatović u 18. minutu. Ali sada Šmicer beži našoj odbrani. Drugi korner za reprezentaciju Češke. Izvešće ga Nedved. Četiri kornera izveli su naši momci. Nedved, dobar centar šut, ali pravo u ruke Kocića. Živković je pronašao Mijatovića, ali strelac jedinog gola do sada nije uspeo da primi tu loptu, pobegla je u aut i pripašće Česima. Još 24 minuta do kraja. Velike utakmice na stadionu Crvene zvezde. Jugoslavija protiv vice šampiona Evrope vodi 1-0. Ali to je, možemo reći, ravnopravna igra, teška, tvrda utakmica za obe reprezentacije. Berger. Kadlec. Nemec. Goran Đorović ispred Kuke. Hornjak. Suhoparek. Berger. Pred njega Stojković. Beži lopta Nedvedu. Živković će je vratiti u igru. Dobro igraju plavi momci u drugom poluvremenu. Idealne prilike imali su Jugović i Mijatović.
da povećaju vodstvo. Česi koji su u prvom poluvremenu propustili 3-4 stopostotne šanse, u drugih 45 minuta još nisu došli do izražaja pred našim golom. Neka tako i ostane. Milošević i Mijatović, dupli pas od svega samo. Peti korner za reprezentaciju Jugoslavije. Sa desne strane kornere za naš tim izvodi Siniša Mihajlović sa leve. Dragan Stojković, a i sada je obrnuto. Korner će izvesti kapitan Stojković, 69. minut. Lopta na drugu stranu, nema tamo naših igrača i Kadlec izbacuje na našu polovinu. Stiže Đukić, Mihajlović staloženo do Brnovića, Brnović do Mijatovića, Mijatović prema Jugoviću, Jugović tu je i Savo Milošević, možda je bilo bolje da je Jugović pokušao da u prazno uposli Miloševića. Ovako ostaje 1-0 za plave u 69. minutu. Berger, opasni Patrik Berger. Berger, tu je Jokanović u prazno, ali offside. Offside. Vladimir Šmicer. Ovo je prvi pomoćnik holandskog sudije Jola Dika, Robertus Brekelmans. Evo, pogledajmo još jedan put. U pravu je holandski sudija. Ostaje 1-0 za plave. Kadlec interveniše na našoj polovini. Đorović, pa onda Mihajlović prema Jugoviću. Jugović i Bejbl. Radek Bejbl uspešni, sada Latek. Latalo, prostite. Đorović odnosi loptu ispred Pavela Kuke. 71. minut i prva izmena u reprezentaciji Češke. Sa terena odlazi Pavel Kuka. Na teren ulazi sa brojem 14. najbolji strelac Češkog prvenstva Drulak. Naime, većina igrača Češke u ovom timu koji je počeo utakmicu, gotovo svi, samo Hornjak igra u Sparti iz Praga. Svi ostali igraju u inostranim klubovima, a evo sada i drugog igrača iz šampionata Češke. To je Radek Drulak iz Trnovica. Ima 30 godina. 49 puta do sad igrao za reprezentaciju Češke, postigao 17 golova. Minut. Novi napad Čeha, Kadlec. Latal, Berger, Suhoparek, Nemec, Nedved, ponovo Nemec. Naši su napravili zonu ispred svog 16-terca. Ovo je Latal, Latal i Mihajlović. Prekršaj Mihajlovića. Slobodan udarac za reprezentaciju Češke. Još 18 minuta igre. Loptu namešta Miroslav Kadlec. Opasni su Česi u prekidima. Dobar centar šut, ali
a drugoj strani je Đorović i to će biti lopta za Češku. Nedved. Još jedan centar šut. I evo sada Šmicer, ali u ofsajdu je Šmicer. U ofsajdu je Šmicer, na vreme to signalizira Robertus Brekelmans. Pogledajmo sada to i vidite da je stvarno bio ofsajd. Dobro u drugom poluvremenu sudi trojka Holanđana Dick Brekelmans i Berend. U prvi 45 minuta nekako su bili čudni kriterijumi glavnog sudije Jola Dika. Evo sada slobodan udarac za Čehe, Latal, Berger. Berger i Jokanović, sada Kadlec ispred Stojkovića. Ovo je Suhoparek ispred Miloševića. Lopta za Latala ponovo. Latal beži na levu stranu. Beži od Mihajlovića. Lopta za Nedveda. Stojković za trenutak. Iz drugog plana Nemec. Evo Bejbla, Bejbl. Bejbla, ali blokira taj udarac Đorović. Sada Stojković. Razvila se žestoka borba. Milošević u ofsajdu. Česi ponovo u napadu. Drulak u prvom kontaktu sa loptom, ostaje 1-0 za Jugoslaviju. I sada je naš golman Aleksandar Kocić zaista čudno, nespretno degažirao. Nešto se dogodilo, izbacio je zapravo loptu. Evo vidite, pa su Česi vratili loptu plavim momcima. Po velikom semaforu, još tačno 15 minuta do kraja ove izuzetno važne utakmice za jugoslovenski, ali i za češki fudbal. Siniša Mihajlović će izvesti slobodan udarac. Skočio je Mijatović. Ovo je Živković. Lopta za Jugovića, Jugović i Stojković sada. Blokirao je to Hornjak. Kakva je to šansa bila da Jugoslavija obezbedi pobedu. Jugović, novi napad naših. Jugović, ruši ga Bejbl i idemo sada. Siniša, ovo je prilika za tebe. Pogledajte. 77. minut, prekršaj nad Jugovićem, nekih 27-8 metara od gola Srničeka i to je prilika za jugobombardera Sinišu Mihajlovića. A ovaj prekid koristi naš selektor da napravi novu izmenu i izaći će Savo Milošević, najbolji strelac našeg fudbala, a ući će sa brojem 16 Saša Ćurčić. Saša Ćurčić koji je u Aston Villi zamenio, ako tako mogu reći, Savu Miloševića. Dakle, naš stručni štab se odlučio da pojača napad. Šutirao je Mihajlović i u 78. minutu ostaje 1-0 za plave. Latal.
Šmicer. Ponovo Latal, Katlec, ali samo do Mihajlovića. Bravo Jugoviću. Prvi kontakt s loptom za Čurčića. Suhoparek. Nemec. Lopta za Bergera. Bratislav Živković. Jokanović, šteta, greši Jokanović, ali tu je Živković da ispravi tu grešku. Čurčić, Jugović. Jugović je oboren i to je prekršaj za Jugoslaviju. Dušan Uhlin, selektor Češke, pravi novu izmenu. Ući će Martin Fridek, a izaći će, izgleda, povređeni Pavel Nedved, igrač Lacija, rimskog Lacija. Šta će biti od ovog napada naših? Stojković. Hvata to Srniček. Martin Fridek je igrač Praške Sparte. Ovo mu je 29. utakmica u dresu reprezentacije Češke. Postigao je do sada 6 golova. Babel. Ali tu je zona naše odbrane. Teče 80. minut. Još 10 minuta neizvesnosti, velike borbe na terenu stadiona Crvene zvezde pred preko 50.000 ljudi u divnom ambijentu, u divnoj novembarskoj noći. Jugoslavija vodi protiv Češke, protiv zvaničnog vicešampiona Evrope 1-0. Miroslav Đukić, komandant odbrane naše reprezentacije. Odlično je igrao večeras, u ostalom, kao i svi ostali mladići u plavim majicama. Još manje od 10 minuta do kraja. Stojković. Oteo mu je loptu Nemec. Stojković i dalje Nemec u posedu lopte. Babel. Latal. Ne uspeva Latal da prođe pored Jugovića. Sada Hornjak i Mijatović. Suhoparek. Mihajlović. Čurčić. Borbeni Čurčić i lopta za plave. Po velikom semaforu još tačno 9 minuta do kraja. Jugoslavija pogotkom Mijatovića od 18. minuta vodi sa 1-0. Mihajlović. Mijatović, Jugović. Ponovo Mijatović. Ali poslužio se rukom Jugović. Duga lopta Kadleca prema Drulaku, ali tu je naš igrač sa brojem 14, Živković. Berger, vara Jokanovića, ne stiže ni Brnović. Berger odlučio se na udarac. Jedva je tu loptu izboksovao Kocić. I sada greši Šmicer. Osam minuta, manje od 8 minuta nade i strepnje na stadionu Crvene zvezde u prvom velikom derbiju. Stojković je prevario Nemeca, Stojković juri ka 16 tercu,
čeka i dalje Dragan Stojković, kapitan naše reprezentacije i najstariji igrač koji se večeras borio kao lav i koji je kod onog vodećeg gola sa preko 40 metra pronašao Mijatovića, usledio je dupli pas sa Jugovićem i tako smo poveli. Tako je postignuta jedini gol do sada. Česi u napadu. Suhoparek. Ne, to je Nemec. Sada Suhoparek do Frideka. Nemec u sredinu, ali Đorović. Zbacuje loptu do Kadleca. Pritisak čeških fudbalera. Evo Drulaka i Živkovića u duelu. Iskusni Drulak nije uspeo da pređe Živkovića, ali uspeo je da izbori treći korner za češku reprezentaciju u 84. minutu kod vodstva plavi kod 1-0. 5-3 u kornerima. Berger će izvesti taj treći udarac iz ugla za Čehe. Berger! Mihajlović je izbacio loptu. Kadlec na sredini terena. I sada Jugović. Jugović do slobodnog Mijatovića. Trči tamo Ćurčić. Odličan pas Mijatovića. Ajdemo Saša. Ćurčić. Ćurčić. I sada je to već šansa koja odlazi u nepovrat. Kakva šteta. Kakva akcija plani za učbenike, ali i kakav strah pred golom Srničeka. U 85. minutu ostaje 1-0 za plave. Mijatović, Ćurčić i potom Jugović. Šmicer. Lopta za plave. Da li će to biti žuti karton za Šmicera? Da. Bravo za Dika iz Holandije. Jer Šmicer je tamo oborio jednog našeg igrača da bi kao požurio sa loptom. I vidite kakvu je šansu imao Ćurčić. Kakva šteta. A potom i Jugović. Žuti karton Šmiceru. Treći žuti karton. Vrlo fair, sportski, korektna borba. Iako se radi o biti i ne biti i Česima i Jugoslovenima. Treća izmena u reprezentaciji Češke sa brojem 17. Konačno na terenu Karel Poborski iz Manchester Uniteda. A izašao je Latal. I sada je Dušan Uhrin bacio poslednji adut u igru. Poborski koji zbog slabe forme ne igra u Manchesteru kao standardni prvotimac. Još 4 minuta po velikom semaforu. Jugović je sada zaustavio Frideka, ali sudija Dik smatra nepropisno. To je preko 40 metara od gola Kocića, 87. minut u toku. Loptu namešta Drulak, najbolji strelac češkog prvenstva. Drulak je šutirao Bejbel tamo, ali gusti su redovi plave odbrane. Poborski. Oboren je Šmicer. Slobodan udarac izveo je već Poborski. Poborski i Jugović. Mihajlović i lopta za Jugoslaviju. 88. minut počinje da teče.
Još dugih tri minuta igre na stadionu Crvene zvezde. Preko 50.000 duša strepi i nada se prvoj velikoj pobedi naše reprezentacije u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo. Evo strelca jedinog gola do sada, Mijatovića. Sada već brojimo sekunde. Stojković u napadu, Stojković i Nemec. Hoće li to biti prekršaj, gospodine Tik? Ne. Sam finiš utakmice. Po velikom semaforu, 89. minut u toku. Šmicer, opasni Vladimir Šmicer. Ali to je korner. Nije uspeo Miroslav Đukić da spreči odlazak lopte u korner i to će biti četvrti udarac iz ugla za Čehe. Uzeli su loptu navijači na istočnoj strani stadiona i sada holandski sudija Dik traži rezervnu loptu. Ovo su navijači češke reprezentacije, 88 minuta i 55 sekundi igre. Loptu namešta Berger. Ipak su navijači vratili loptu. Berger, dobar centar šut, ali dobra intervencija Mihajlovića. I sada Đorović. Teče 90. minut. Prekršaj po Borskom. Prava drama na stadionu Crvene zvezde u derbi susretu šeste grupe kvalifikacija za svetsko prvenstvo. Vodimo sa 1-0 protiv Češke. Jugoslavija, Orise, sa tribina stadiona Crvene zvezde. Izdržite, plavi momci, još samo koji minut. Ćurčić i Bejbl u duelu, sada Stojković. Stojković, šta je sada video? Sudija Dik, prekršaj nad Stojkovićem, a Stojković je imao loptu u nogama i to se, gospodine Dik, u fudbalu zove prednost ili preimućstvo. Loptu je na tih 50-ak metara od gola Čeha namestio Siniša Mihajlović. Siniša Mihajlović! Kakav je to projektil bio prema Srničeku. Istekao je 90. minut i sad se igra samo onoliko koliko Tik smatra da treba nadoknaditi izgubljeno vreme u drugih 45 minuta. Živković šalje loptu u publiku. Još Joldik ne gleda na svoj sat. Kadlec, dug pas prema našem 16-tercu, ali tu je Siniša Mihajlović. Mislim, jedan od najboljih u našim redovima. Mijatović, fantastično, do Ćurčića. Ćurčić do kapitena Stojkovića. Stojković i Ćurčić. Kakva je to akcija bila Jugoslovena. Ali u ofsajdu Mijatović. Hornjak, juri ga Mijatović. Hornjak. Pas prema svom napadu, ali tu je neprikosnoveni Mihajlović i sada Ćurčić. Hornjak i Ćurčić, lopta za Kadleca. Još Holanđanin Dik ne gleda na svoj sat. Interveniše Ćorović, lopta za Jugovića, pa onda za Mijatovića. Da li je to prekršaj ili aut? Thank you.
Verujem, poštovani prijatelje fudbala, da je i vama dojadio ova revija ekonomsko-propagandnih poruka, ali šta da se radi, od nečega mora da se živi. Šta će sada biti? Kome žuti karton? Mihajloviću. 94. minut. Mogao bi Dik da svira kraj, nije bilo toliko prekida. Patrik Berger je namestio loptu. Interveniše Brnović i to je korner. Peti korner, pet u kornerima. Berger. Bravo Kociću, ali još traje akcija, čeka i konačno Dik mora da svira kraj. Pogledao je taj korpulentni sudija iz Holandije koji ne zna fudbal, to je pokazao večeras. Nije on oštetio mnogo ni plave ni čehe, ali ne osjeća on fudbalsku igru. Pogledao je na sat, međutim pravi se Holanđanin. Hoće li Mijatović oteti ovu loptu? Ne. Devedeseti peti minut. Lopta je pogodila Stojkovića. Ovog časa kraj. Tri ogromna, tri velika boda za jugoslovenski fudbal u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo u Francuskoj 98. Savladan je vicešampion Evrope, reprezentacija Češke Republike, zvanični vicešampioni i sportisti su Česi, aplaudiraju publici na sredini terena, iako su oni ovim porazom izgubili mnogo, možda i odlučujuće bodove. Jugoslavija posle četiri utakmice u šestoj kvalifikacionoj grupi ima 12 bodova. Maksimalan zbir u četiri utakmice, četiri pobede, 12 bodova. I sada mirno, bez ikakve nervoze i straha odlazimo 14. decembra u Valenciju na veliki duel sa Špancima. U Valenciju na kraj kvalifikacije za ovu godinu i verujemo da će tada isto tako plavi momci pojačani Dejanom Savićevićem, koji nije mogao da igra zbog povrede u ovoj važnoj utakmici, da će tada izboriti odlučujuće bodove za plasman, za odlazak u završnicu svetskog prvenstva u Francuskoj 98. Jugoslavija, Češka Republika 1-0. Strelac Mijatović u 18. minutu. Te velike bodove, ogromne kao ova avala iznad stadiona Crvene zvezde, izborili su Kocić, Brnović, Vidaković, Jokanović, Đukić, Đorović, Jugović, Mihajlović, Mijatović, Stojković, Milošević, Živković i Ćurčić. Strelac je bio, da još jednom ponovim, Peđa Mijatović u 18. minutu i to je njegov treći gol u dresu reprezentacije Jugoslavije. A ukupno 18. gol Jugoslovena na četiri utakmice. Vidite kakav je to prosek u ovogodišnjim kvalifikacijama. I kako je to veselje na stadionu Crvene zvezde, gde gore baklje, gore crvene...
Dobrý večer. Úvod dnešního sportu bude samozřejmě patřit fotbalové kvalifikaci o postup na mistrovství světa 98 ve Francii. Naši fotbalisté nastoupili v Bělehradě před 65 tisíci diváky proti Jugoslávii. Vyrovnané utkání rozhodl gól Mijatoviče v 18. minutě, po kterém náš tým prohrál 0-1. Příležitost k odvětě budou mít naši fotbalisté 2. dubna, kdy v prvním jarním utkání budou hostit právě Jugoslávii. No a jak to vypadalo na ostatních stadionech Evropy? Rázné vykročení za postupovými cíly mají za sebou ve třetí kvalifikační skupině Norové v bílém. V dnešním zápase porazili v Bernu domácí Švýcary 1-0, když šťastným střelcem rozhodujícího gólu byl Leonardsen. Norové mají na čele třetí skupiny po třech zápasech plný bodový zisk a skóre 9-0. V osmé skupině neuspěl na domácím hřišti favorizovaný celek Irska v zeleném, který uhrál pouze bezgólovou remízu s Islandem. Největší šance viděli diváci v úvodních 10 minutách, kdy hostujícího golmana zkoušel hlavně Tony Cascarino. Islanďané výborně bránili a z Irska si odvážejí cenou remízu. A tady jsou dnešní kompletní výsledky evropské kvalifikace. Portugalsko-Ukrajina 1-0, to je ještě včerejší večerní zápas. Slovinsko-Bosna a Hercegovina 1-2, Chorvatsko-Řecko 1-1, Polsko-Moldavsko 2-1, Azerbajdžán-Maďarsko 0-3, Skotsko-Švédsko 1-0, Lucembursko-Rusko 0-4, Kypr-Izrael 2-0, Turecko-San Marino-Vysoko 7-0, no a poslední dva zápasy už jste viděli.